Dobar dan, uvaženi slušaoci. Nakon duže januarske pauze nastavljamo usred srijede u ustaljenom terminu i ustaljeno sa zanimljivim temama i aktualnim. Danas u okviru regionalnog projekta CDT-a Novac i politika govorimo o zakonu o finansiranju političkih partija na čijoj izradi posljednjih nekoliko mjeseci radi radna grupa za izgrađivanje povjerenja u izborni proces. Sa mnom u studiju su gospođa Milica Kovačević iz Centra za demokratsku tranziciju, poslanik DPS-a Branko Čavor i poslanik DF-a Milutin Đukanović. Dobrodošli. Pa evo da krenemo od jedine dame. Gospođa Kovačević, evo za početak da nam kažete vaše viđenje dosadašnjeg rada radne grupe za izgrađivanje povjerenja u izborni proces koji se tiče zakona o finansiranju političkih partija, s obzirom na to da je CDT aktivno pratio rad i s obzirom na to da je radna grupa na početku dala više prednost nekim drugim zakonima, dok je ovaj zakon, čini mi se, malo zapostavljen, pa evo vaše mišljenje. Pa upravo je to zapravo glavna primjedba CDT-a na rad radne grupe, što smatramo da je taj zakon tokom nekoliko mjeseci rada radne grupe bio zapostavljen. Radna grupa za vraćanje povjerenja u izborni proces je inače formirana, po našem mišljenju, zbog ključnog problema koji i dalje opterećuje izborne procese u Crnoj Gori, a vezani za finansiranje političkih partija. Dakle, kao što je javnosti poznato, radna grupa je formirana kao posljedica problema koji su proizašli nakon afere Snimak zbog ozbiljnih sumnji u zloupotrebe državnih resursa tokom izbornih kampanja, i mi smo smatrali da zakon o finansiranju političkih partija u tom kontekstu treba posvetiti više vremena. Međutim, dosta se radilo i ne bih umanjivala, naravno, vrijednost tog rada na zakonu o biračkim spiskovima i zakonu o izboru odbornika i poslanika, tako da se došlo u situaciju da je za rad na zakonu o finansiranju političkih partija ostalo eto samo posljednjih par sjednica radne grupe, što mi nismo smatrali da je dovoljno ni za kvalitetnu raspravu, ni za konsultovanje zainteresovane javnosti, ni za dobijanje mišljenja od svih onih državnih organa i institucija koje u budućnosti trebaju da implementiraju taj zakon. Ali evo, i možda će poslanici moći nešto da kažu i više o tome. U Podgorici su bili i eksperti Evropske komisije i poseban fokus, čini mi se, da je bio na tom zakonu i na sastanku na kom smo mi bili. Se prvi put vidio, ajde da kažemo, neki napredak, neka mogućnost da se određene rješenja dogovore, i nadamo se da će sad u ovom periodu zapravo akcenat biti na tom zakonu, jer ako se to ne promijeni, onda su sve one tehničke izmjene izbornog zakonodavstva, ajde da ne kažem nebitne, ali nedovoljne da se poprave izborni procesi i da se vrati poljuljano povjerenje građana u izbore. Problemi na koje CDT najviše ukazuje, a koje se tiču ovog zakona, su nepostojanje adekvatnog kontrolnog mehanizma i neadekvatna kaznena politika. To su problemi o kojima mi govorimo godinama, to su problemi koje je u trećem krugu evaluacije prepoznao i GRECO, specijalizovani organ Savjeta Evrope, i to su problemi koje u posljednja dva ili tri izvještaja o napretku prepoznaje i Evropska komisija. Dakle, mi smo i 2011. godine učestvovali u radu radne grupe koja je tada pripremila zakon o finansiranju političkih partija, i tada je ključni problem koji smo mi uočili bio taj da kad mi napišemo sve te lijepe odredbe koje trebaju da promijene sistem i da unaprijede izbore, ko će to da implementira, i došli smo u situaciju da zakon bude usvojen u Skupštini u jednom obliku, ali da amandmanima posle nekoliko mjeseci bude izmijenjen, i to u smislu da se kida ta veza između onoga što je odredba i onoga što je sankcija. Dakle, da znamo šta je zabranjeno, ali nikako da imamo taj mehanizam koji bi značio dokazivanje, procesuiranje i dolaženje do sankcije. I mislim da je to najveći izazov i sad za rad radne grupe i za usvajanje zakona, i to će vjerovatno biti za implementaciju ovog propisa kvalitetnu izazov i u narednih makar par godina. Druga stvar koja je po našem mišljenju zabrinjavajuća je kaznena politika. To je prepoznao i GRECO. Od Crne Gore se traži da proširi spektar sankcija koje se odnose na povrede zakona o finansiranju političkih partija. U našem sistemu trenutno tu postoje samo prekršajne sankcije, a po zakonu o prekršajima to može biti maksimalno 20.000 eura. U kontekstu onoga što partije dobijaju i što mogu da dobiju za svoje finansiranje, to izgleda kao mala kazna koja nije odvraćajuća, koja ni na kog ne utiče. Naši predlozi su bili da se
u sistem sad uvedu administrativne sankcije koje bi značile oduzimanje ili obustavljanje sredstava iz državnog budžeta, a da se neka od najozbiljnijih kršenja zakona, naročito ova koja se tiču na zloupotrebe državne imovine, sankcionišu i kroz krivični zakonik. Evo, gospodine Đukanoviću, DEF je također tražio da upravo veća ovlašćenja se daju Državnoj izbornoj komisiji. Suština je, kao što je gospođa Kovačević rekla, da se spriječi zloupotreba državnih resursa. Koliki je po vama napredak napravljen? Pa mi mislimo da je napravljen veliki napredak, ali imamo problem. Demokratska partija socijalista neće da se izjasni još. Mi smo već sredinom decembra usvojili nacrt izmjena zakona o finansiranju političkih partija, koje su u načelu podržale sve parlamentarne partije u Crnoj Gori, osim Demokratske partije socijalista, koja jednostavno, neću da kažem da je odbila, ali jednostavno nije željela da saopšti svoj stav. I prošle nedelje smo imali predstavnike Evropske unije, odnosno eksperti iz Evropske unije koji se bave tom problematikom, zakonom o finansiranju političkih partija, i detaljno smo prošli svaki član, svaki stav. Oni su imali neke primjedbe. Mi iz DF-a smatramo da su to za nas prihvatljive primjedbe i imamo jasan stav da taj zakon, odnosno ovaj nacrt, treba da usvoji parlament Crne Gore. Ali do dana današnjeg mi nemamo izjašnjavanje Demokratske partije socijalista. Mislimo da će nam pomoći u daljem radu, što očekujemo i da dobijemo pisani izvještaj evropskih eksperata, da ne bi različito tumačili te njihove stavove koje su oni saopštavali na sjednicama, i očekujemo da se Demokratska partija socijalista izjasni, jer bez usvajanja ovoga zakona ne mogu se usvajati ni ostali zakoni, jer ovo vraćanje povjerenja u izborni proces podrazumijeva da se usvoji jedan paket zakona kako bi se donekle popravilo uveliko poljuljano povjerenje u izborno zakonodavstvo. I nažalost, ovo je danas već 2014. godina, mi mislimo da ni u jednoj zemlji u Evropi ne postoji toliko izraženo nepovjerenje u izborni proces kao što je to u Crnoj Gori. Mi bi željeli od DPS-a da čujemo koje su to probleme, da budemo vrlo konkretni. Koji su to problematični članovi, odnosno stavovi određenih članova koji su za njih neprihvatljivi? Da li je za njih ovaj zakon u principu prihvatljiv, u načelu? Pa da vidimo, ali mi ne možemo da dobijemo taj stav. Tačno je da se tim zakonom daju značajno ovlašćenje Državnoj izbornoj komisiji, da Državna izborna komisija ima pravo da vrši nadzor na zloupotrebom, potencijalnom, da kažem, zloupotrebom državnih organa. I to je prvi put da opozicija bi kroz Državnu izbornu komisiju mogla da ima uvid sve što se dešava, a može da utiče na izborni proces. Da. Gospodine Čavor, evo, DPS je tokom cijelog rada radne grupe bila optuživana da nije konstruktivna i da ne želi stvarne promjene. Vi nijeste direktno član radne grupe, ali ste upoznati sa ovim izmjenama zakona. Prije svega hvala na pozivu, pozdrav, mislim da će ova naša današnja emisija biti jedan doprinos rešavanje ovih veoma važnog pitanja finansiranja partija. Dobro znamo, to smo i kod Milice na okruglom stolu razgovarali, to je upravo bila moja priča, da oko ovoga zakona, uopšte finansiranja partija, stalno stoji neke veo tajnosti. Da bi taj veo tajnosti makli sa toga, treba donijeti valjani zakon. Što se tiče kooperativnosti partije, Demokratske partije socijalista, postići da je ovo što smo donijeli do sada 6 zakona, gdje smo uvijek bili kooperativni, i kada je predlagala vlada, i kada je predlagala nevladna organizacija, i kada je predlagala opozicija. Znači, mi smo i donijeli zadnji put zakon i uz pomoć jednog broja eksperata, ovo što mu je govorila uvažena koleginica Milica. Znači, kooperativni smo bili u dijelu formiranja radne grupe. Bez naše kooperativnosti ne bi ni bilo radne grupe. A ta kooperativnost znači put, naš aktivan doprinos da dođemo do najboljih rješenja zakona. U tome se ogleda ta strana priča političke volje. Dakle, politička volja postoji, jer upravo nama značajno, kao najjačoj partiji, najorganizovanoj partiji u vlasti, da imamo dobre zakone, pa i zakon o finansiranju političkih partija. Znači, ono je zbog rješavanja toga pitanja u samoj Crnoj Gori i zbog daljih koraka ka Europskoj uniji. To je potpuno jednostavna logika. A suština je priče kakav nama zakon treba. Treba nam prije svega dobar zakon, unapređenje postojeći. Treba nam zakon koji je primjenljiv. Treba nam zakon koji je transparentan i potpuno primjenjen u praksi. I treba nam onaj zakon koji ima definisano potpuno nadzor i reviziju. I ovaj dio koji se govori o kaznenim odredbama.
Milica je već kazala, znači da je GRECO, razmatrujući se ova pitanja, dao na 9 preporuka nama o preporukama u promjeni ovog zakona. Od tih su 5 već implementirane, a 4 su nedovoljno implementirane. One su u procesu sada moguće implementacije. Upravo se odnose ovo o čemu je govoreno, oko Državne izborne komisije, revizije, korištenje javnih ustanova, nadzora i kaznenih odredbi. Znači, tu postoji potpuno naše raspoloženje i taj dio priče koji se ovdje stalno govori u fazi je dogovaranja, nijesam za brza rješenja, nijesam za istina rješenja, nijesam za ona rješenja koja znače što više članova u rješavanju ovoga pitanja, jer se bojim da bi sa tim došli do situacije da ga taj zakon teško primjenim u praksi. Ja sam za ona rješenja koja se mogu primijeniti u praksi, koja su transparentna i koja su za sve, da kažem, uslovno za sve prihvatljiva. Ali prihvatljiva, kad kaže kolega Đukanović u tom dijelu, ono što oni predlažu, mi ne prihvatamo i to je problem. A imamo i obrnutu situaciju. Kad Demokratski front nešto predlaže, mi se ne slažemo, oni kažu mi ćemo napustiti. Znači, nema tu metoda ni potrebe nikakvih ucjena. Treba dogovora. I dobro je, to smo i mi tražili zajedno sa svima, da predstavnici Europske komisije budu prisutni u svojoj ovoj priči, da kažem s jedne strane iz jednog stručnog i neutralnog ugla sagledaju se ove probleme, a i da nam daju doprinos da vidimo kako je to riješeno u pojedinim zemljama iz Europske zajednice. Znači, shvatim se, ne treba puno opterećivati, tu nema neke prevelike, da kažem sad, filozofije, neke previsoke politike. Treba donijeti onaj zakon koji je apsolutno primjenljiv u praksi i koji će odgovoriti na ono što je osnovni zadatak zakona o financiranju političkih partija. Potpuna transparentnost do onih kaznenih odredbi koje bi bile prije svega u funkciji preventive, odnosno u funkciji odgovaranja onih koji žele da naprave prekršaj. A mi smo upravo zagovornici i toga. Što bi rekao gospodin Đukanović, vjerovali ili ne, ali jeste. Evo, saglasni ste da je potrebna veći kontrolni mehanizam i bolja kaznena politika. Koji su to onda glavni elementi sporenja? Pa, sporenje oko Državne izborne komisije, koje su njene nadležnosti, o tome se već razgovara. Šta je ono što Državna izborna komisija treba da uradi, šta je njen mandat, da se to definiše u načelu. Vrlo je važno i u postupku rada Državne izborne komisije, davajući neka nova ovlašćenja definisati zakonom, ali još je važnije utvrditi ili podzakonskim aktom procedure kako se sve to sprovodi da bi se to moglo primijeniti. Nije dovoljno samo reći o Državna izborna komisija će raditi to i to, i ono što je veoma bitno, u onim djelatnostima koja treba da preuzme Državna izborna komisija treba gledati šta su i ostala zakonska rješenja u, da kažem, pitanjima koje ona treba da rešava, da ne bi došlo u sukob primjene pojedinih zakona. Mislite li da, sada kada je kolegijum preuzeo sav taj posao, mislite li da je radna grupa neuspjela, da li to doživljavate kao neuspjeh vaših kolega i kolega iz drugih partija? Pa ne doživljavam kao neuspjeh, doživljavam jednu stepenicu u kojoj sam već kazao da postoje startno različito razmatranje ovoga pitanja. Dakle, s jedne strane imate ovu poziciju koju sam ja govorio, da nama vrlo stalo dođemo do dobrog zakona i primjenjivog, a s druge strane imate zahtjeve koji su maksimalistički u dijelu da imamo što više nekih normi koji će sad i sve riješiti zakon. To naravno da nije moguće i mislim da uz ovo što je rekao i kolega Đukanović, uz pomoć ljudi iz Europske komisije eksperata, da će se na kolegiju mi to pitanje dovesti do kraja. I mislim da nema razloga što se nas tiče Demokratske partije socijalista da ne prihvatimo i predlogi, sugestije i ljudi eksperata u ovoj oblasti. Gospodine Đukanović. Pa evo, ja sam želio da pojasnim neke stvari oko zakona o finansiranju političkih partija. Mi uporno Demokratske partije socijalista slušamo jednu opštenu priču. Evo, sad nisu saopštili koja im to ovlašćenja dika smeti. I neka napišu. Mi kad smo predlagali nešto, gospodin Simović je tražio pauze da predstavnici Demokratskog fronta to napišu i daju u formi amandmana. I mi smo to uradili. Mi njih uporno tražimo od njih. To što pričate, napišite. Da li u formi amandmana, da znamo stav. Mi generalno njihov stav ne možemo da znamo. Da li ste za to, oni u principu kao jesu, a hoćete li prihvatiti, a nećemo, a šta hoćete,
treba poštovati standarde, treba, napišite to. Evo na 7 mjeseci pričamo o izbornom zakonodavstvu, napišite šta je problematično u sadašnjem nacrtu, koje i podržavaju gotovo sve stranke. Da napišu, ne slažemo se sa tim članom, tim stavom, mi smatramo da to treba da glasi tako i tako. Oni još red jedan napisani nisu. Klasično se radi o odugovlačenju, da to ne može da startuje i oni su uspjeli u tom odugovlačenju, ali imaju većinu pa im se može. Ali ja se nadam da će javnost ovo da prepozna, da se radi klasičnom odugovlačenju, da ne žele to, već su uspjeli da sve da se najbrže usvoji, ne bi određene norme koje su veoma značajne mogli da startuju za sljedeće lokalne izbore, da nazovem kažemo ove velike lokalne izbore koje treba da se održe krajem aprila ili početkom maja. Jednostavno se ovdje radi o razgovoru gluvih telefona i posle kažu ovo nije dobro, šta nije dobro, napišite kako vi mislite, evo kazne, neka napiše DPS kazne, kako oni smatruju treba kazne propisati. Na neviđeno, sve ćemo podržati. Evo na neviđeno, sad vam ja saopštavam kaznene mjere. Napišu, mi podržimo i idemo dalje, da se ovo završava. Ali nekome je interes suštinski da se ovo ne završi. Znači sad je glavna polemika oko kaznenih mjera i to. To može jedan pravnik, evo imamo i pomoć nevladinih organizacija koje su specijalizovane, malte ne, i znaju sva iskustva iz ostalih zemalja. To može da se napiše za jedan dan. Ali neko neće da završimo ovaj posao. Gospođo Kovačević. Ako mogu samo evo sa politike da vratim na ono što je problem definitivno. I bit će i pričat će se i u narednom periodu još dosta oko Državne izborne komisije. Prva stvar je da država Crna Gora nije uspjela da kroz nekoliko godina napravi neku zvaničnu politiku, javnu politiku o tome kako će da riješi problem nadzora nad finansiranjem političkih partija. 2011. godine kad smo mi pripremili zakon, mi smo ga pripremali u uvjerenju da ga pripremamo za nezavisnu, profesionalnu, nepristrasnu diku sa Državnom izbornom komisiju, sa odvojenim budžetom, kadrovskim kapacitetima itd. Nakon izrade i usvajanja tog zakona, opet je sjela jedna radna grupa koju je napravila vlada i mi smo 3-4 mjeseca radili na nacrtu zakona o Državnoj izbornoj komisiji, od čega se kasnije odustalo sa informacijom da ne postoji politička volja da se taj zakon usvoji. Onda je vlada promijenila kurs i počela da razmišlja o Agenciji za borbu protiv korupcije, koja tek treba da se formira, koja je u akcionom planu za poglavlje 23, koja bi trebala između brojnih drugih nadležnosti da preuzme i nadzor nad finansiranjem političkih partija. Istovremeno u strategiji i akcionom planu za borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala stoji i dalje vladinom zakon o Državnoj izbornoj komisiji. Mi od starta potenciramo taj problem i u startu smo tražili da se kroz analizu svih zakona koji se mijenjaju, negdje sa strane izdvajaju sve one nadležnosti koje bi imala buduća Državna izborna komisija i naš je predlog bio da se za tu instituciju napravi poseban zakon i da se ona apsolutno depolitizuje, profesionalizuje i ojača kadrovski, finansijski i zaštiti od političkih uticaja. Taj predlog u ovom trenutku nema podršku, nije dobio podršku samo jedne partije inicijalno. Mi smatramo da čak i ako se formira u predviđenom roku Agencija za borbu protiv korupcije, ako ona preuzme nadzor nad finansiranjem političkih partija, da nema govora o vraćanju povjerenja u izborni proces dok god budemo imali partijsku Državnu izbornu komisiju, da partije ne mogu same nadzirati sebe. I mi smo uvjereni da je to pitanje i standarda i da će to biti pitanje i budućih evropskih zahtjeva i da ćemo u vrlo, vrlo uskoro u ovom ili nekom drugom sastavu ponovo razgovarati na ovu temu, jer će Crna Gora morati u narednom periodu da uđe u taj projekat, da se odredi prema tome i da formira nezavisnu Državnu izbornu komisiju. Evo, politika je opet umiješala prste u rad radne grupe. Mislite li možda da bi bilo efikasnije da radnu grupu čine eksperti, članovi NVO, a ne poslanici? Jer priznaćete da je malo čudno to što poslanici, to jest političari, upravo kroje zakon sami za sebe. Ne, ima to i svojih i pozitivnih i negativnih strana. Mi smo učestvovali u radu radnih grupa koje su činili eksperti, ali onda ta rješenja nisu imala političku podršku. I obrnuto, da politika treba da uzme u obzir i mišljenje struke. Naše mišljenje da bi bilo dobro da se napravi nekakva kombinacija toga.
i mi smo pozivani iz nevladinog sektora, pozivane su i druge institucije, konkretno za zakon o finansiranju političkih partija. Naš je predlog bio, koji je na kraju i podržan, da se pozovu oni koji će zakon implementirati, da se uzmu mišljenje i Ministarstva financija i državne revizorske institucije i organa za prekršaje. Mislim, ovo je jedan jako specifičan zakon i to je tako svuda u svijetu, on se ne može implementirati, njega ne može implementirati samo država, za njegovu implementaciju su potrebni i mediji, i civilno društvo, i za njegovu implementaciju je potreban nekakav minimum prihvatanja njegovih odredbi od strane onih na koje se odnosi, a to su u prvom redu političke partije. Gospodine Čavar. Slažući se s onim što kaže Milica, znači bez politika, poslanika i skupštine nema zakona, kvalitetnog zakona koji bi trebao da se primjenjuje. Znači, ali ta kombinacija koju govori Milica jeste, s obzirom su političari često, da kažem, ostrašćeni, zatvoreni za nekih svojih interesa stranaka, da je to dobra kombinacija sa ekspertima i nevladinim sektorom. I upravo se to radi. Naravno, taj dio priče o kojem je rečeno još i uz to značajno i mediji, svakako značajno, ali ono što često i zaboravljamo, jačanje u samim partijama. Ja moram da kažem, zašto ne, da mi u partiji smo razvili sistem, što i Evropska komisija često predlaže, interne kontrole. Jer interna kontrola je također značajna u svom ome da bi došli do pouzdanog izveštaja na kraju ili pouzdanog rada po ovome pitanju financija. Tako da imate jedan organ u partiji, nadzorni odbor, koji se bavi dodatno sa tim pitanjima. Imate jedno što trebaju da sve partije imaju, jer sve zakon dosta mijenjaju sposobne službe financijske koje će biti edukovane da se ponašaju u skladu s onom što kaže zakon, što kažu uputstva, što kažu obrasci, što kažu potrebe. Kad sve to imate upakovano, imate manju šansu da grešite prema zakonu, da ne sprovodite odredbe zakona. Upravo ja, barem tako mislim, znam da se mnogi neće složiti, da upravo na osnovu takvog jednog postavljenog kod nas u našoj partiji, kao najorganizovanoj partiji, najvećoj partiji, mi smo dobili od državne revizorske institucije pozitivnu ocjenu. Dobili smo pozitivnu ocjenu kao proizvod svega ovoga. Ali ovo sad ne govorim da bih hvalio svoju partiju, nego mislim da i ostale partije trebaju da razviju te službe koje se bave s ovim pitanjima, koja su veoma značajna. I zbog toga je uloga i državne, nju zaboravljamo, državne revizorske institucije za koju smo i ocjenjivali svi zajednički da je značajna u ovome postupku i da mi u parlamentu često govorimo o tome da je državna revizorska institucija dobra, nezavisna, veoma aktivna i da treba i nju dalje u tom pogledu jačati za kontrolu finansiranja i partija i da kažem i izbornih procesa, jer imaju kapacitete, a u ostalom velikom dijelu se odnosi, kako dobro znamo, i na državni novac koji se daje partijama na raspolaganje. Gospođo Kovačević, mislite li vi da se mišljenje DRI uzima često za ozbiljno? Ja mislim da je, i to javno govorimo, da je jedini napredak od usvajanja novog zakona 2011. zapravo taj napredak koji je napravila državna revizorska institucija koja je uradila revizije partija. Dakle, u jednom periodu do 2008. partije su, rađene su revizije, ali na način što su partije angažovale privatne revizorske firme i to se svodilo na lupanje pečata i nije se zapravo radila revizija na pravi način. Onda je od 2008. do 2011. to radilo Ministarstvo financija i to su bili izvještaji koji su onako bili vrlo svedeni i vrlo je malo nepravilnosti uočeno. I onda se pojavila državna revizorska institucija koja je zaista tu donijela novi kvalitet, ne samo u identifikovanju nepravilnosti, nego u davanju preporuka i u praćenju tih preporuka koje bi trebale da utiču upravo na ovo, da partije i u unutrašnjem finansijskom poslovanju uvedu kontrolu, podignu standard i to ne treba da bude njihova dobra volja, nego njihova obaveza, zato što su finansirane našim novcem, novcem građana i zbog toga trebaju vrlo da vode računa o njemu. Ono što je problem sa revizijom i sa revizorskim izveštajima je što se na osnovu njih ništa ne događa i to nije slučaj samo sa ovim zakonom, ali govorimo o tome da koliko je nama poznato, na osnovu izveštaja o reviziji nijesu pokrenuti niti prekršajni, niti krivični postupci. Mi imamo problem sa pokretanjem prekršajnih postupaka već duže vrijeme zbog odricanja od odgovornosti. Jer niko nije nadležan. Da, niko nije nadležan, nije nadležna državna izborna komisija, nije nadležna državna revizorska institucija, nenadležno je i Ministarstvo financija. Tužilaštvo misli da su svi oni nadležni, pa je ono samim tim nenadležno. Uglavnom, mi to imamo.
Međutim, ne koristi se kroz sistem, ne koristi se da se određene stvari dovedu do kraja, nego se koriste ga prosto nevladine organizacije, mediji, pa onda mi to izdramatizujemo, pa se to ponekad nestručno i prenese i onda to i utiče na pad povjerenja građana u izbore, umjesto da se u jednom procesu kroz institucije sistema dovede do suda ili organa za prekršaj i da nam se jasno saopšti ovo jeste ili nije bio prekršaj, dakle ova partija jeste ili nije napravila problem. Za vraćanje povjerenja u izbore to je jako bitna komponenta. Bitno je da se afere, optužbe, sumnje riješe u nekom procesu i da se građanima ponudi neko konačno, validno, argumentovano rješenje i to bi onda uticalo valjda i na to da povjerenje u političke partije počne da se vraća, pošto je ono prema svim istraživanjima na najnižem nivou posljednjih, ja sam sigurno, više od 10 godina. Evo, radna grupa je prije novogodišnjih praznika dogovorila rješenje po kojem Ministarstvo financija može da da garanciju partijama za dizanje kredita kod banaka i neka rješenja koja se tiču obezbeđivanja sredstava za zakup prostorija za rad političkih partija. Kako su ta rješenja po vama? Mi smo izrazili svoje nezadovoljstvo tim rješenjima, naravno zavisi od političara hoće li se dogovoriti i hoće li to izglasati. Zašto smo bili nezadovoljni? Zato što prvo uporedno gledano u Crnoj Gori političke partije dobijaju značajno veće iznose sredstava iz budžeta. Dakle, ovdje se izdvaja za godišnji rad političkih partija 0,5% tekućeg budžeta i za izbore 0,25% i takvih procenata nema uporedno gledano. Drugo, partije mimo tog iznosa, i to je konstatovala i državna revizija, dobiju na korišćenje prostorije, dobiju savjetnike u klubovima i već je državna revizija to procijenila da je kršenje zakona, odnosno da treba sva ta izdvajanja iz javnih izvora podvesti pod 0,5% budžeta. Mi smo svjesni toga da su partije u problemu, da imaju problem sa zaduživanjem, mi smo svjesni toga i da politička utakmica nije ravnopravna zato što postoje ozbiljne indicije da vladajuće strukture koriste svoju poziciju, koriste javne funkcije i resurse. I to nije ekskluzivno slučaj Crne Gore, ali Crna Gora je jedinstvena u tome da se tu ništa ne dešava i da se to ne zaustavlja. Međutim, smatramo da je potpuno neopravdano da država garantuje za komercijalne kredite partija. Smatramo da i ovako dobiju dovoljno iz javnih izvora finansiranja i da trebaju da se okrenu privatnim izvorima finansiranja. I konačno, nije nam poznato da postoji nigdje u demokratijama takvo rješenje. U demokratijama partije se stimulišu da ne zavise toliko od države, da prošire izvore svog finansiranja i da dobiju podršku od svojih birača, ne samo za okruživanje glasačkog listića, nego i finansijsku za svoje aktivnosti. Gospodine Đukanović, evo, kako vi vidite ova rješenja? Pa oko ovoga rješenja da država garantuje za kredite političkim partijama, mislim da se digla prevelika buka. Ako to nekome smeta, od toga te norme će se lako odustati. To je čisto predloženo iz praktičnih razloga. Vi možete pogledati završne račune konstituenata Demokratskog fronta i vidjeti da ti konstituenti, odnosno Nova Srpska demokratija, Pokret za promjene i grupa građana Milan Knežević duguje značajna sredstva po osnovu kredita. Mi tamo nismo obavezani Ministarstvo financija da ono mora da da garancije političkim partijama. To je problem što opozicione političke partije kad dižu kredite nemaju svoje imovine. A banka traži neki kolateral. I da Ministarstvo financija procijeni, znači da procijeni može li da da neku garanciju da će se iznos rate za kredit umjesto političkoj partiji uplaćivati banci. Jednostavno bude potpisnik jednog ugovora o asignaciji. Ako je to problem, javnost, nema problema, konstituenti Demokratskog fronta odmah će odustati od toga. Ali treba zaista analizirati kako pojedine partije, pogotovo vladajuće, kad se gleda njihova kampanja, glamur u toj kampanji, imaju po nekolike stotine hiljada evra i danas na računima, za razliku, evo, ja da navedem konkretno primjer Nove Srpske demokratije koja ima kreditna zaduženja koja su blizu 300.000 evra. A ja ne primjećujem da je Demokratski front, odnosno Nova Srpska demokratija, uopšte je bila nešto dominantnije zastupljena u propagandi prilikom izbora od ostalih političkih subjekata. I mi bi voljeli kad bi mogli da se političke stranke finansiraju iz privatnih izvora.
ali mi smo čak za predlog da se uopšte ukine finansiranje iz privatnih izbora. Šta se dešava? Vi ste imali slučaj prije nekolike godine da je Demokratskoj partiji socijalista na njihov račun od donacija njihovih članova došlo 700.000 evra. Znate kako je došlo to 700.000 evra? Donio neko u džakove, pare, i onda rasporedio spisak 2000 ljudi i štampali virmane i kao da su ti ljudi donirali. Vi ste slušali izjave posle određenih ljudi koji su rekli da nemaju pojma da su ikad u životu donirali DPS. Imamo ljude, imamo slučajeve, ljudi koji primaju, građani koji primaju socijalnu pomoć, da su bili donatori. Nikad to nije razriješeno. Da li je to tužilac riješio? A svakom je jasno bilo šta se desi. I sad evo ovdje odgovorno mogu da kažem da smo potpuno za to da se ukinu bilo kakve donacije, bilo kakva sponzorstva, jer mi imamo iskustva iz opozicije, mi ta donacije i sponzorstva, to je zanemarljivo. Prihodi, i nama što ne bi odgovaralo da se ukine? Ko dobija te donacije? Dobiju vladajuće stranke. Znači, vladajuće stranke imaju i velike donacije, imaju i državne resurse, imaju i najveća primanja i nijesu se vladajuće stranke od 1945. organizuju izbor. Nikad, sve su njihove vlade organizovali izbore. Da, i evo, kad je počeo višepartijski sistem od 90. Sve jedna ista vlada je organizator tih izbora. I u čitavom ovom izbornom zakonodavstvu opozicija jednostavno traži da ima oči. Mi ne donosimo odluke. I DPS će i dalje imati većinu u DIK-u. Ali to je jedan prvi državni organ u kome opozicija će imati zvanično svoje predstavnike. I moćemo da gledamo kako određeni državni organi donose odluke. Kako neko donosi odluku o upisu u birački spisak, o brisanju, da pratimo tu dokumentaciju. Mi samo ćemo da imamo oči. Oni nam ne daju ni to. Njima izgleda najbolje da oni organizuju sve, da oni definišu kako može prebivalište, kako može državljanstvo, ko može da kontroliše koje organe, kako će ko da koristi državne resurse, izgleda sve hoće. Nama da zavežu maramo oko oči, što ja kažem, zavrte nas u krug i gurnu nas. Pa gdje izađemo? To svako osjeća koju prednost ima vladajuća struktura u svim segmentima. Ja samo ovaj... Nepomenut. Naravno, samo evo, gospođa... Vrlo ću kratko, ovaj zakon se ne piše samo za ovaj trenutak. Niti ovo zakon o finansiranju DPS-a i to moramo da razumijemo. I ja razumijem sve ovo o čemu gospodin Đukanović govori, međutim, zabrana finansiranja iz privatnih izvora bi nas dovela u status Bjelorusije. I to je jako loše i to je jako negativno i mi moramo prosto, uloga političkih partija je da dobiju podršku i finansijsku građana i privrede za svoje aktivnosti. I ja znam, mi smo jako svjesni da to u Crnoj Gori sad nije jednostavno i nije lako. U pravu ste, gospodine Đukanoviću, što se tiče ove priče, cijela javnost je pratila taj problem sa donacijama DPS-a, postoji velika sumnja u taj proces, međutim, dogodilo se ono upravo o čemu ja govorim, državne institucije nisu radile svoj posao i zbog toga mi umjesto da danas imamo riješeno to pitanje, pa ili znamo da nije bilo ništa ili je neko kažen, mi i dalje raspravljamo jer se ni jedna afera prosto ne završava. I zbog toga ja govorim da ravnopravnost u sistemu finansiranja političkih partija neće donijeti kreditna zaduženja, nego će donijeti kontrola, nadzor i kažnjavanje onih koji krše zakon. Izvolite, gospodine Čavor. Počelo se pričom oko kredita, znači ono, da kažem, oko kredita, da bi nama bilo interesantna ta priča, s obzirom da smo najjača partija, imamo najveći broj mandata, imamo najveći broj na raspolaganju mogućih sredstava. Međutim, mislim da nije pametno rješenje, nigdje ga nema u svijetu, da država stoji iza toga kao garancija za taj dio kredita, naravno da se može raditi prema bankarstvu i financijskim službama. Ova priča oko prihoda partija, znači zakon je definisano, to se neće promijeniti, to nigdje nije promijenio. Javni izbor i privatni izbor. To je potpuno zakonski jasno, s tim što kod privatnih izbora postoje one klauzule koje znače ograničenja. Kako ne mogu biti privatni izbori iz druge države, da ne pominjem sa koje sve zabrane, da moraju biti u iznosima do određenog
visine do 2000 pojedinače, 10.000 pravna lica, da moraju biti putem banaka, nema gotovinski, tome slično. Znači, u svoj toj priči oko tih donacija, u svijetu nije to poznato. Amerika, Britanija, Francuska, većinski se finansiraju iz privatnih izvora. Jedino smo mi u regionu do 90%, oko 90% iz državnih sredstava, što opet nije dobro, nama opet, da kažem, odgovara najviše iz državnih sredstava, jer smo nas po brojima mandata sleduje najviše tih sredstava, ali to nije dobro. To nije dobro jer i država ima problema za financijama, a već je ovdje rekla i Milica, znači država daje budžetska sredstva za rad partija, daje za prostor, daje za ostale stvari. Ako bi se preuzelo sve to da radi država, onda više ne bi partije bilo ni samostalni neki činioci, koji bi bili zavisni od države. I tu bi bila neka zaključna priča. Što se tiče oko toga, znači podržavam tu priču da se nađu, ima sigurno podržavaoca i u Demokratskom frontu, od brojnih onih koji podržavaju ovu partiju, da prepoznaju interes da ulažu i da doniraju svoju partiju da bi ostvarila bolji program. U tome nema ništa loš. Iz tih izvora naravno bi se finansirala i partija i kampanja. I to bi donijelo ono što je rezultat njihovih želja. Sumnje nijesu dobar saveznik. Ako bih išao ovom pričom koju govori gospodin Đukanović, ja bih trebao i da kažem i to onda, ili bih da posjetim da su sumnje bile u ranijim vremenima, da je novac iz Srbije dolazio za finansiranje opozicionih partija pojedinih kao recimo za Novu. U tom slučaju, ako je to tačno, se govorilo o ciframa nekolike miliona eura, to je znači ulasku cifre novca, kršenju zakona iz druge države, anonimnih i na raspolaganje u ovoj sredini. Znači, nemojte, sumnje nijesu dobar saveznik u rešavanju ovih pitanja. A ovo, sumnja koja je pričao, nije moje, jer sam ja to čitao u štampi i dobio informacije na osnovu medijske od izvora iz Srbije. Eto, kad bi se s tim primjerima služio, ali mislim da ćemo se udaljiti od osnovne teme koja je bila vaša ideja kako da mi ovaj zakon o finansiranju dovedemo do kraja i kako ćemo se kroz ovaj zakon obezbediti kroz nadzor i kontrolu i kroz reviziju da se take stvari ne mogu dešavati. Eto, to je. Gospodin Čavor, dobro je što je na kraju malo retarirao, pa je on sad naglasio da je to pročitao u medijima iz Srbije. To nema veze s istinom. Ali da je istina, govori mi, oni su ponovo krivi. Oni imaju državne organe, oni imaju tužilaštvo, imaju policiju. Što to ne istraži? Zato što to nije tačno. Znači, kako predstavnik vlasti saopštava sumnju, a iza sebe ima kompletan državni aparat, o čemu se tu radi? Onda je njihova krivica. Ako neće to da istraži, ali ne mogu da istraži zato što toga nema ništa. Dobro bi bilo da i građani znaju da Demokratska partija socijalista od 1989. do prije nekolike godine je koristila kompletnu imovinu Saveza komunista. Bilo bi interesantno da se napravi jedna tabela i da se dobiju informacije koliko je sredstava po tom osnovu dobila Demokratska partija socijalista. I što se tiče tih privatnih donacija, Crna Gora je daleko od demokratskog društva. Imamo mi dosta ljudi koji su u privredi i koji podržavaju Demokratski front. Ali ti ljudi se jednostavno ne usuđuju da doniraju i da budu sponzori. Zbog čega? Zato što će sutra na njih da se obruši državni aparat. Kompletan državni aparat i počeće da traži sve neke problematične stvari u njihovom poslovanju. Jednostavno se državni organi koji su pod kontrolom DPS-a jednostavno će ih spriječiti dalje da posluju. To je tu školu u Crnoj Gori svak zna. I sad neko da me ubjeđuje da bi sve bilo normalno i da bi bilo demokratski, da neko da novac kao sponzorstvo Demokratskom frontu i da taj kasnije ne bi imao posljedica. Ako hoćemo da pričamo o tim kategorijama, onda mi ne živimo i ne gledamo na svijet istim očima. Ne gledamo istim očima na ovo što se dešava u Crnoj Gori. I politička organizacija koja je 20, evo da budem skromni da ne idemo 45, ali koja je 25 godina na vlasti, tolike prednosti ima po svim osnovama u izbornom procesu, od registra prebivališta, registra državljana, registra ličnih karata, koristi državne resurse, ona nadzire samu sebe, samo opozicija
daj, mi kažemo, daj, pustite nas da to možemo da gledamo. Ne možemo da donosimo odluke, ali i ne daju nam ni da gledamo. Okej, evo da se ne ponavljamo i da opet politika izgleda da preuzima vodstvo. Pa mora politika ovdje da sad malo idemo u krajnost. Kao politika je sve loše, a vamo su, pa što mislite da nema u političkim strankama eksperata? Pa nijesu predstavnici političkim strankama došli sa livade. No svi imaju određene reference i da tu priču o nezavisnosti. Znate kako se završava priča o nezavisnosti u Crnoj Gori? Zašto je DRI bio dobar? Eto, jedan od organa koji je napravio neki iskorak. Zato što je formiran političkim dogovorom. Znalo se, toliko će iz vlasti, toliko iz opozicije. I čim je neko iz opozicije, znači postoje oči neke i ovi iz vlasti se drugačije ponašaju. A kad se kaže na nezavisnost pa javni konkurs, znate li kako se završava i svi javni konkursi? Isključivo prolazi kandidat Demokratske partije socijalista. Kod novog izbora članova senata DRI-a vi ste imali ljudi zaista s besprekornim referencama, ali izabran je kandidat Demokratske partije socijalista, član organa. Da kažemo, vidjet ćemo kako će raditi, možda i to da demantuje, možda i to bude kao što je ranije. Ali kad o toj nezavisnosti, kad dođemo u Crnoj Gori, niko nije nezavisan. Svak ima svoju političku opciju, svak navija za svoju političku opciju. I uopšte ne znači ko se predstavlja za eksperta da neće biti subjektivan. Isto tako, ne znači čovjek koji je iz neke političke stranke da ne može biti ekspert i da ne može poznavati određenu problematiku. Da li to treba da ga diskvalifikuje što je član određene stranke? Znači, treba da pošaljemo poruku, eksperti po raznih osnova, nemojte se učlanjivati u političke stranke. Ja mislim da to treba suprotno da bude. Da baš svakoj političkoj stranci treba što više eksperata iz oblasti prava, ekonomije, financija, energetike, rudarstva i tako dalje. Ja mislim da se nismo ovdje najbolje razumjeli. Prvo, evo da se vratimo na državna revizorska institucija, znamo i kako je formirana i kako se bira senat, ali za te ljude koji definitivno imaju i pravo da imaju svoje političko mišljenje, kroz tu instituciju su obezbeđene institucionalne garancije njihove nezavisnosti. Dakle, to je institucija koja ima svoj budžet, oni imaju određeni mandat, oni imaju zakon koji ih štiti, politika im nisu u potpunosti zaštićeni, ali dobrim dijelom im se ne može nametnuti politička volja i sve drugo. Ja ne kažem da je savršeno, ali kažem da je to put i da je to pravac u kojem bi trebalo razmišljati pri formiranju državne izborne komisije umjesto onog prostog delegiranja predstavnika političkih partija. Dakle, institucija garantuje, a niko nije govorio o tome da čovjek nema pravo da ima svoje mišljenje i da nekog simpatiše, ali da ima obavezu da se ponaša profesionalno i da obavlja svoj posao rasterećen od politike i da mu sistem omogućava da to radi zaštićen od političkih pritisaka. To je jedna stvar. Druga stvar je, uz sve probleme koje ste pomenuli, sve to uvažavam, ja vjerujem i radim na tome, i to radi civilni sektor, vjerujem da to radite i vi, da se stanje promijeni. I da treba malo da budemo optimisti, da neće uvijek sve biti ovako i da treba da razmišljamo o primjeni ovih zakona i o formiranju ovih institucija i kad se promijeni vlast u Crnoj Gori. I mislim da to treba negdje da bude i da se o tome misli kad se rade ovi zakoni. Prosto se ne piše zakon samo za jedan trenutak. Izvinjavam se, samo jedna digresija na ovo. Dolazimo u jednu situaciju, znači opozicija se u Crnoj Gori osjeća ugroženo. Osjeća se da je pokradena na izborima, da izbori nijesu regularni. I sad dolazimo u jednu neviđenu situaciju da neki drugi organi bolje to osjećaju od nas samih, koji smo žrtve. Ima jedna odlična riječ, jedna rečenica gdje se kaže, imate izbor u Crnoj Gori, da budete s onima koji kradu izbore ili da budete s onima koji su pokradeni. Mi smo izabrali opciju da je bolje biti sa ovima što su pokradeni. Ali niko ne može bolje da nađe rešenje. Mi smo ubijeđeni da niko ne može da nađe bolje rešenje i realnije koje ima šanse da zaživi u praksi u odnosu na predloge koje mi dajemo. Jer se direktno smo mi pokradeni na izborima i ko će bolje to da osujeti od nas? Kažem vam, u Crnoj Gori, kad se otišlo na konkurse i nezavisno, svaki kandidat je kandidat Demokratske partije socijalista ili SDP. A ako postoji politički dogovor u Državnoj izbornoj komisiji, toliko iz vlasti, toliko iz opozicije, imamo mnogo bolji
bolju komunikaciju. I sad treba, znači DPS bi možda pristao svih 9 da se bira na konkursu. Ili 11 iz DIK-a. Znate kakav bi odnos bio? 11-0 za DPS. Ali DPS-u smeta što su 4 iz opozicije i što ta 4 iz opozicije će malte ne da budu savjest DIK-a, neće oni moći da preglasuju DPS. Ali, kad DPS donese neku odluku, oni će da izađu u javnost i da saopšte šta je to u toj odluci što ne valja. I onda mi računamo na javnost. Suština je da računamo na javnost, da javnost reaguje ako ne možemo da preglasamo, nemamo većine u organima, to je suština. Dobro, evo, damo riječ gospodinu Čavoru, samo kratko. Priča koju je gospodin Đukanović pričao, to je stalna priča. Znači, sumnje, afere, nezadovoljstva, ubjeđivanje javnosti i javnost sve više shvata. Proizvod toga je upravo ovo što se sada dešava. Javnost prepoznaje u našoj partiji i novih 6 zadnjih izbora najjaču partiju. Za 700 kutem pismu. Znači, za ovaj dio priče nema potpunog uporišta. Vjerujte da je to tako. I stalna priča, žalbeni postupci, ovaj uradi ovo, samo stvara negativan odnos upravo prema njima. Samo da završi. S obzirom da kolega Đukanović već predjela da bude ekspert za svaku oblast. Ja nijesam ekspert za svaku oblast. Poslanik sam, imam veliko i dobro iskustvo, ali poštujem ono što rade drugi. Volio bih, recimo, i on sada kada priča o poštovanju institucija, ako je državna revizorska institucija, ovo što sad kaže, u reviziji našeg izvještaja utvrdila potpuno pozitivnu ocjenu dalo poslovanje. No ovo je dala uslovnu ocjenu. Znači, ne govorim to da bih istakao značaj ovoga, nego da taj dio o čemu je govorila Milica, preporuka te se primjene i da ta partija dobija pozitivno mišljenje za finansiranje okolo svoje partije. Znači, na konkretnim stvari moramo imati konkretne primjere, a ne samo aferama, sumnjama, ovaj uradio to, odmah će sad početi oni putem pisma, putem ovoga, ovaj uradio, ono, to su neozbiljne, vjerujte, više priče, to građani više prepoznaju. Dobro, imamo još malo veoma vremena. Sa kolegijom je juče poručeno da bi do kraja sedmice trebalo da bude usvojeno, to je završena, 3 zakona, između ostalog i ovaj zakon. Koliko mislite da će taj zakon biti implementiran prije izbora na lokalnih izbora? Mislim da je realno u ovoj najavi koja je data da bi se moglo doći do ovih rešenja uz preporuku koje smo mi ovdje sada govorili eksperata Evropske komisije, uz odustajanje od nekih maksimalističkih zahtjeva i od ucjena i od napuštanja rada sjednica, da ostane taj tim od radne grupe prema kolegijum, da se dođe do onoga rešenja koje je primenljivo, da kažem rešenja, ono koje je proizvod dosadašnjeg zakona, potrebe izmjene zakona, prakse i ono što preporučuje sigurno ljudi iz Evropske komisije da će to naša partija prihvatiti kao realno. Gospodin Đukanović, samo da pojasnim jednu stvar oko uslovnog mišljenja koje je dobila Nova srpska demokratija. Po međunarodnim standardima uslovno mišljenje znači pozitivno mišljenje uz određene primjedbe. I nek se pročita koliko je bilo državnih organa koji su dobijali uslovno mišljenje. Ovo uslovno mišljenje koje je dobila Nova srpska demokratija je sa ubjedljivo najmanje primjedbi. Mislim da su drugi državni organi koji su dobijali pozitivno mišljenje imali više primjedbi no što je bilo uslovno mišljenje za Novu srpsku demokratiju. Ali da se vratimo oko izbornog zakonodavstva. Evo sad nek nam gospodin Čavor kaže da li je za njih prihvatljiva elektronska identifikacija birača. Nek nam sad kaže. Nije nam to tema, danas evo, pa kažemo, drugi put. Kažemo uslovljavanje. Ali slušaj, ali uslovljavanje. Formulaciju, uslovljavanje, napuštanje. Radimo 7 mjeseci, nemamo stav da li im je prihvatljiva elektronska identifikacija birača. Nemamo stav šta je problematično u nacrtu predloga izmjena zakona o finansiranju političkih partija. Kakva su današnja očekivanja od izbora? Oni ako misle da mi sjedimo i da se družimo, a oni čemu da ne raspravljamo zbog čega smo delegirani, šta nam je posao, to tako može, tako je lako prihvatiti. Prihvatamo se ono što vi predložite. Ali vi treba da kažete, elektronska identifikacija birača nam je, jest prihvatljiva, nije prihvatljiva. Prihvatljiva po tim uslovima, ali od njih nemamo stav. Ni oko toga da kažu prihvatljiva pod uslovima tim. Nacrt zakona o finansiranju političkih partija. Ponovo nemamo stav. Ni oko jednog člana. Znači, njihov suštinski je zadatak da se ovo prolongira u nedogled. I da to što kasnije zaživi. Ja, da vam kažem... Kojega nemam, znači... Nemaju stavove ni oko čega. Oko vaših predloga. Mi imamo stavove. Ima osnovni zakon,
predlog izmjena i dopuna, predlog jednog broja nevladnih organizacija, predlog eksperata i predlog MANS-a, odnosno ono što vi zastupate. Gospodine, to je sve u paketu razmatranja i prihvatiti ono što, Čavo, što je sistemsko rješenje. Od svih tih amandmana napravljeni su osnovni tekstovi, odnosno nacrti predloga izmjena. I sad po tim izmjenama ostalo je još da se izjasni demokratska to je u postupku. Evo 7 mjeseci je u postupku. I dobro, oni optužuju nekoga da obstruira. Gospodine Đukanović, moramo da privodimo kraju. Evo samo kratko vaše očekivanje od lokalnih izbora. Izbora ovih narednih velikih. A mi nažalost nije zaživjelo izborno zakonodavstvo u potpunosti. Da je zaživjelo ovo izborno zakonodavstvo koje je trebalo da zaživi, ja bih bio veliki optimista, ali ovako će isto opoziciju raditi, pogotovo Demokratski front, sve što je u njegovoj moći da se ostvari što bolji rezultat, a posebno ćemo dati akcenat na ove zloupotrebe što Demokratska partija socijalista radi i ubijeđeni smo da pojačanim radom na terenu ćemo eliminisati značajan dio tih zloupotreba i zaista sam veliki optimista, jer prethodni izbori su pokazali da je narodna volja na strani opozicija, opoziciji, pogotovo na strani Demokratskog fronta. Mi ćemo zaista uraditi sve, ali DPS uporno trudi da sve procese olakša, oteža u stvari. Život je takav. Ovako ćemo, gospodine Čavoru, ne dogaditi. Život je takav, nastavljamo i borimo. Pitali njega što očekujemo. Pitali smo vas malo prije. Što očekujemo od izbora. Dobre, znači, očekujemo ovo što kaže od lokalnih izbora, nastavak ove priče. U 6 opština Demokratska partija socijalista je pobijedila, stvarala najbolji rezultat. Sama rečenica s kojom je počeo priču gospodin Lutin, nažalost, znači on očekuje i na ovim narednim izborima poraz i već pravi određene vrste alibija. Zašto se to desi? Evo da čujemo i mišljenje sa strane, gospođo Kovačević. Ja mislim da treba da se vratimo na ono zbog čega smo ovdje došli. Ova radna grupa je formirana zbog povraćanja, zbog izgradnje zapravo, zbog izgradnje povjerenja javnosti u izborne. Ne, ja mislim da nećemo pogriješiti ni ako kažemo da je izgubljeno. U izborni proces i da trebamo, ja sam u obavezi prema građanima prosto reći da novo zakonodavstvo i to što bude usvojeno vrlo malo može biti, ako išta, može biti primijenjeno na lokalnim izborima i treba prosto, ne treba podizati očekivanje javnosti da će sad ovi izbori biti sprovedeni u nekom dramatično drugačijem ambijentu nego bilo koji drugi. Znači, promjene i koje budu dogovorene i usvojene vrlo malo će se reflektovati na naredne izbore i to treba reći. I treba reći u tom kontekstu da rad radne grupe nije uspio zato što za prve naredne izbore još se ništa nije uradilo i znači pretpostavljam da ćemo biti non stop izloženi ovakvim raspravama, da ćemo biti izloženi i novim sumnjama i aferama i otkrićima i da to sve utiče jako negativno na povjerenje građana u izborne procese. Ono što treba da bude cilj radne grupe i parlamenta i vlade i što je naša i preuzeta obaveza je da se ovo dovede do kraja prije narednog ciklusa parlamentarnih izbora. Ja mislim da Crna Gora u ovom momentu u kom pregovara o članstvu u Evropskoj uniji, u kom vodi pregovor u okviru poglavlja 23, ne smije da dozvoli sebi da uđe u još jedan izborni ciklus koji je opterećen sa toliko nepovjerenja u osnovni institut demokratije, a to su izbori. Moramo samo još na kraju da pomenemo projekat koji organizuje CDT, Novac i politika, koji se završava sad krajem mjeseca. Da nam kažete točno o čemu. Dio naše stalne aktivnosti koji realizujemo uz podršku Balkanskog fonda za demokratiju od 2009. godine, praktično u posljednje 2 godine regionalno, u saradnji sa kolegama iz Makedonije, Srbije, Kosova, Bosne i Hercegovine, Hrvatske u određenom ciklusu, iz jednog razloga, a to je što smo prepoznali da sve države u regionu u ovoj oblasti nailaze na iste probleme, samo što ih neke države uspješnije rešavaju od drugih. Konkretno govorim o Hrvatskoj. Hrvatska je, ovo je stvar koju političke partije ne puštaju lako iz svojih ruku i zakon o finansiranju političkih partija je bio posljednji benchmark Hrvatskoj za zatvaranje 23-ke, odnosno za završetak pregovora, znači posljednji zakon koji je usvojen. I onda kad je usvojen i onda kad je promijenjen, dogodilo se ono što se dogodilo, počele su afere da se rasvjetljuju, počele su da se dovode do kraja. Srbija je isto sad na dobrom putu sa formiranjem agencije za borbu protiv korupcije i kod njih su krenule
stvari da se razvijaju, da se događaju. Ja se nadam, i ne samo da se nadam, nego Crna Gora ako ne napravi napredak u ovom polju, ostaće prosto na repu događaja, zato što pitanje je bitno za cijeli region, treba da učimo jedni od drugih i treba da ne da koristimo primjere one koji su nam nedostiže, nego prosto da pogledamo kako su to oni nam je najbliži riješili, šta su to najbolja i najlakša za primjenu i rješenje za ove probleme. Mi smo evo probili termin nekoliko minuta, ali priča je bila zanimljiva. Hvala vam što ste bili gosti Antene. Hvala. Poštovani slušalci, bilo je to sve za ovo jutro. Imate veliki pozdrav od Milana Ivanovića i Nikolete Bošković.